this. They had no further objections and praised God, saying, "So then, God has granted even the Gentiles repentance unto life." Now those who had been scattered by the persecution in connection with Stephen traveled as far as Phoenicia, Cyprus, and Antioch, telling the message only to Jews. Some of them, however, men from Cyprus and Cyrene, went to Antioch and began to speak to Greeks also, telling them the good news about the Lord Jesus. The Lord's hand was with them, and a great number of people believed and turned to the Lord. News of this reached the ears of the church at Jerusalem, and they sent Barnabas to Antioch. When he arrived and saw the evidence of the grace of God, he was glad and encouraged them all to remain true to the Lord with all their hearts. He was a good man, full of the Holy Spirit and faith. And a great number of people were brought to the Lord. Then Barnabas went to Tarsus to look for Saul. And when he found him, he brought him to Antioch. So for a whole year, Barnabas and Saul met with the church, taught great numbers of people. The disciples were called Christians first at Antioch. Čuli smo reči iz dela apostolskih. Nekoliko stihova pre toga, dela 19:8 kaže: Bog je dakle i paganima dao pokajanje koje vodi u život. Petar je imao neverovatno iskustvo u Kornelijevoj kući, gdje su po prvi put vidjeli da Bog nije pozvao samo Jevreje, nego je pozvao i pagane, ceo svet, da se pokaje i da priđe njemu. Bila je to jedna velika izjava, veliko otkriće za apostole i crkvu u Jerusalemu. Jer, kao što smo pročitali, crkva je bila rasejana. Dolazilo je progonstvo i samo su apostoli ostali u Jerusalemu, sa nekolicina možda hrišćana. Oni su tamo bili i kad im je Petar doneo tu vest, bio je to predmet jedne velike rasprave. Nije to tek olako tako prihvaćeno. Imali su apostoli i hrišćani u to vreme mnogo pitanja. Ali Petrov izveštaj, njegov doživljaj ih je naveo da slave Boga. Kada čitamo cijelo 19. poglavlje, kada su apostoli shvatili, pa Božji plan je bio mnogo veći, mnogo bolji nego što smo ga mi shvatili. Bog je pozvao ceo svet. Bog je pozvao njegov narod, Izrael, ali i mnogobožce, pagane, u zajedništvu svoga sina. Jedan od komentara kada sam proučavao ovaj nesporazum između Petra i crkve u Jerusalemu ovako zapisuje. Kada se žalimo na nekog brata ili sestru, obično ne znamo sve činjenice. Ovi jevrejski hrišćani su samo znali da je Petar ušao u kuću jednog mnogobožca. Zašto je otišao, to nisu znali. Pre nego što počnemo da kritikujemo našeg brata ili sestru, prvo otkrijemo zašto je to učinio. Ako budemo ovako postupili, obično ćemo otkriti da i nemamo šta da kritikujemo. Petar je objasnio crkvi, ali Bog je pokazao svoj, kaže komentar. On je bez svake sumnje pokazao da je Bog pozvao neznabošce time što je celoj jednoj porodici darovao Duha Svetoga, što se do tada nije desilo. I onda ulazimo u priču koja
dolazi od 19. stiha. Dela apostolska, kaže, posle Stefanove smrti učenici su se rasejali. U delima 8 Štefan je propovedao svoju veru i nekome to nije odgovaralo. Kaže se da tu bio Savle i ono što je on bio inicijator da Stefan bude kamenovan. Kada je crkva bila progonjena, neki su otišli u Finkiju, današnji Liban, neki na Kipar, dok su drugi došli u Antiohiju. Antiohija, koja je bila veliki sirijski grad, i posle Rima i Aleksandrije bio je treći najveći grad koji je imao preko 500 000 stanovnika. Grad su osnovali Grci i reći vam, to posle ima svoj smisao. Jedan veliki vojskovođa cara Aleksandra je osnovao ovaj grad, Seleukus Nikator. Nikad čuo nisam za njega, ali on je dao tom gradu ime po svome ocu. I ono što je bilo interesantno i zanimljivo za ovaj grad jeste da je on dao svim narodima da budu ravnopravni. I zato su tu bili Rimljani, bili su Grci, bili su velika grupa Jevreja, bili su čak mnogi narodi iz Azije, zato što su na tome mestu dobili nešto što nigde drugde nisu imali. A to je da budu ravnopravni. Tako da Grci, Jevreji, stanovnici Azije i Rimljani su došli i živjeli na jednom mestu. Kada su učenici došli, skoro gde god su bili prognani, oni su propovedali samo Jevrejima. Nisu se mešali sa drugima, samo su svojim narodima govorili u bilo kojem mestu da su oni dolazili, gde god su bili rasejani, govorili su svojim narodu. U to vreme nije bilo interneta, da su odmah saznali da je Kornelije i cijela njegova porodica, da su se obratili, da su apostole u Jerusalimu odobrili sada misiju i među paganima. Ali neki učenici, kaže ovdje Sveto pismo, otišli su u Antiohiju i počeli su da objavljuju evanđelje Gospoda Isusa i Grcima, mnogobožcima. Niko im to nije rekao, ali su propovedali svima. U to vreme, u crkvi u Jerusalimu, koja se tada smatrala majka crkva, odakle sve prolazilo, svim crkvama koje su bile rasejane, one su bili kao upravni organ. Kad god su se čuli da su se negde dešavalo probuđenje, nova crkva, mnogi su se obraćali, oni su poslali nekoga i ovoga puta poslali su Varnavu da poseti i da utvrdi crkvu. Varnava je bio potreban posle dužeg vremena, propovedao je, Varnavi je bio potreban pomoćnik, tu je došao Savle, Pavle, bio godinu dana, utvrđivao je crkvu i po prvi put su učenici u Antiohiji bili prozvani hrišćanima. Od tada vernici više nisu gledali jedni druge kao Grci, kao Jevreji, kao mnogobožci, nego su uzeli Hristovo ime. Ovo je uvod da bismo razumeli tekst. Ovo je uvod da bismo razumeli šta se izdešavalo u ovome tekstu. I kada se govori o imenu hrišćani, nisu oni sebe nazvali hrišćanima, drugi su im dali ime. Zato što je nešto iza čega su oni pričali i živeli, nešto je stojalo. Želeo bih da se usmerimo na nekoliko stvari u ovome tekstu. Jeste, šta je crkvi u Antiohiji bio fokus? Na šta su oni dali svu svoju snagu i šta nam Sveto pismo govori, šta su oni radili što ih je posle dovelo da budu plodonosni? Propovedali su Hrista kao Gospoda. Interesantno, kada sam pročitao
Pa zar nisu trebali da propovedaju Hrista kao Mesiju? Kada su propovedali Hrista kao Mesiju, to je značilo samo Jevrejima nešto. Zato što je Bog obećao da će Mesija doći kroz Izrael. Za Izrael. Ali ono što su oni radili, oni su govorili o Hristu Isusu kao Gospodu nad gospodarima. Njihov fokus je bio da propovedaju Hrista. I kada slušamo Pavlove reči, kada slušamo njegove reči kroz ostatak dela apostolskih, kroz Rimljane, kroz sve poslanice, ono što Pavlove kaže, propovedamo Hrista. Jer nema drugoga imena pod nebom danoga ljudima, pod kojim bi se iko mogao spasiti, osim kroz ime Isusa Hrista. Ne postoji drugi put, to je jedini put i oni su morali da čuju da je Hrist taj put. Rezultat toga što su se posvetili propovedanju bio je vidljiva milost i plod. Kada je Varnava došao i video je kolika je milost na njima, video to Božje delo među njima. Nije gledao, on nije znao tada mnogobožcine, on se obradovao. I kada vidimo u današnje vreme da neko želi da dođe u crkvu, da neko traži Boga, da traži Bibliju da čita, čak i kada kaže, ja znam da ti ideš u crkvu, pomoli se za mene. Bog želi da nas pokrene. Da imamo taj pravi fokus. Šta želimo? Da svi saznaju ko je Hrist i šta je on učinio za ovaj svet. Ne samo šta je učinio za ovaj svet, nego šta je on učinio za mene i za tebe. Ono što je prvu crkvu karakterisalo bilo je da su bili hrišćani po ponašanju, a ne po imenu. Prvi put sada ljude nazivaju hrišćanima zato što su nešto vidjeli, nešto su čuli. O čemu su oni razgovarali, pričali drugima? Pa mora da je bio taj Hrist. Samo Hrist, samo Hrist, samo Hrist. I ono što su govorili, to su živjeli. Nije bilo razlike. Ono što su govorili, to su živjeli. Hrišćani u Antiohiji su radili 3 stvari. Izabrali su Hrista, ne ovaj svet. Rekli su, odbacujemo sve lažne bogove, odbacujemo sve ono što su nas do sad učili i želimo da znamo više o tom Hristu. Izabrali su Hrista. Bili su promenjeni Hristom i prihvatili su Hristov izazov, a to je bila misija. Izabrali su Hrista, da svoje poverenje, svoju veru stave u njega. Bili su promenjeni Hristom i prihvatili su Hristov izazov da idu i da govore u sav svet. Dok se pripremamo ovaj tekst, Gospod mi je mnoge druge tekstove i malo je vremena o tome govoriti. Matej 7. Drvo se poznaje po svojim plodovima. Svako od nas možemo da kažemo šta god da verujemo, ali naš život, plodove koje mi ostavljamo, će pokazati šta verujemo. Neko rekao, nemoj mi reći šta veruješ, samo mi daj dovoljno prostora da budem u tvome životu i ja ću ti sam reći šta ti veruješ. Svi mi možemo da ispovedamo veru. Daću vam da naučite. Znate kako, znam da neki od vas bi se to tako lepo iz srca izrecitovali. Ali ne radi se samo da ispovedamo svoju veru, nego da živimo ono što verujemo. Mi možemo da znamo teoriju, ali džaba. Bog želi da se to vidi u našim životima. Isus je upozorio u Marku 7 da ga ljudi mogu slaviti, davati mu čast usnama, ali da su im srca
daleko od njega. U mome i tvome životu treba da postoji jedan dokaz, vidljivi dokaz tvoga ispovedanja, a to je poslušnost Bogu. Zašto mi čitamo Bibliju? Da bismo rekli pročitali smo. Zašto kad je pročitamo, ponovo je čitamo? Zato što nam je Bog dao uputstva kako da živimo ovaj život. Dao nam je upozorenja kako da ne živimo ovaj život i koje su posljedice. Lako je, iskreno, ja ću lako dovesti do nekoga da on ispoveda svoju veru. Da je intelektualno shvati, da zna šta je Isus učinio. Ali isto tako, Isus kaže da onaj koji sluša i izvršava moje reči, koji je poslušan, je kao mudar čovjek koji svoju kuću gradi na steni. Matej 7. Koji gradi na steni i bure će doći. I kada dođu, kuća ostaje. Lud je čovjek koji sluša ove reči i zanemari ih. Ostavi ih po strani. On je kao čovjek koji svoju kuću gradi na pesku. I bura dođe, vetar dune, sve padne. Veru koju ispovedaš mora biti vidljiva u tvome životu. Jedan od velikih dokaza, jedini živi, realni dokaz da si Božji, jeste transformisan život. Život koji je promenjen, život koji nije više onaj život koji sam nekada živeo. Promenjen, transformisan život. Bog želi da nas menja, bez obzira da li sam ja 10, 20, 30 godina u crkvi ili možda par mjeseci. Bog želi da menja tvoj život kroz reč. Bog želi da ti pokaže. I neće on dozvoliti tebi da promeniš tvoj život. Mnogi su rekli, i dan danas čujem, doći ću u crkvu, ali čekaj da prvo sredim svoj život. A Bog te zna. Ko treba da sredi svoj život? Dođi u crkvu i Bog će da sredi tvoj život. On najbolje zna šta je potrebno. I dobro znamo, kada vidimo nekog grešnika, kada vidimo ljude u ovome svetu, očekujemo da se ljudi u ovome svetu kako ponašaju? U skladu gde žive. U skladu, ako kažu da su grešnici, ne kažem ja da bi osuđivo, nego greh se vidi u njihovom životu. A opet mi, ako smo deca Božja, šta bi trebalo da se vidi u našem životu? Znate, mnoge stvari bismo mi da radimo kao hrišćani. Mnoge stvari velike, čuda da Bog čini kroz nas. Da Bog obraća kroz nas mnoge ljude. Ali ajmo da budemo realni. Kako u tvojoj porodici? Da li pričaš sa svojim mužem, sa svojom ženom? Da li pričaš sa svojim sinom, ćerkom, sa rodbinom? Sa komšijama? Da li imaš protiv nekoga nešto? Da li govoriš o svome šefu loše? Da li hulimo, govorimo iza leđa? Mi možemo da govorimo o velikim stvarima, ja bih jako voleo, ali mi padamo na malim stvarima. Nije veliki kamen na koji se čovjek spotakne, nego mali kamenčići. Mi često puta imamo velike reči, velike planove. A Bog kaže, samo jedno dovoljno. Voli mene, voli bližnje. Tako jednostavno. Tako komplikovano i tako za nas nemoguće. Čak što više, Bog je rekao da je Božja ljubav izlivena u nas Duhom Svetim. Sad nije više problem da li možemo nekome da oprostimo ili da ga volimo.
Zato što mi to možemo. Bog nam daje da možemo. Čak nam daje da želimo, da znamo da treba to da uradimo. Zašto to ne činimo? Bog nam je ostavio svoju reč. Znate zašto? Da se ne merimo prema mišljenjima, prema tuđim stavovima, prema osjećanjima i drugima, nego da se merimo samo prema Bogu i njegovom svetom imenu. I ono što bih voleo da shvatimo da reč hrišćani u današnjem svetu je izlizano. Svi smo hrišćani. Zar ne? Nažalost, đavo je upleo svoje prste pa se veroispovedanje i hrišćanstvo povezalo sa nacionalnošću, pa ako si Srbin moraš da budeš pravoslavac, ako si Hrvat moraš da budeš katolik i tako dalje i tako dublje. Svi su hrišćani, a Hrista nigde. Sveto pismo kaže da u 1. Petrovo 4 da trebamo slaviti Boga ovim imenom. I znate, kada krenete u crkvu, vi počinjete sebe da nazivate hrišćaninom. Dopusti drugima da kažu da si hrišćanin. Znate, učenici nisu dobili to ime. Drugi su im dali, videli su nešto u njima, promenjene živote. Videli su 3 stvari, ja sam onda se 3 stvari. Videli su da pripadaju tom Hristu i da su govorili o njemu kao gospodaru. On je njihov vladar. On se brine za njih. Kako on kaže, tako će biti. Oni su ličili na Hrista. Nisu fizički ličili na Hrista. Ali su ponašanjem i onome što je Hrist učio, oni su bili hristoliki. I ceo njihov život se vrteo oko Hrista. Bili su hristocentrični. Da li mi spadamo u ovu grupu? Jer treba da budemo jedno i drugo i treće. To znači hrišćanin. To nije samo ime. Iza tog imena mora nešto da stoji. Sam je Jakov rekao, vera bez dela je kakva? Mrtva. Mi možemo da govorimo, da verujemo, ali ako se to ne vidi u našem životu. Da li pripadam Hristu? Da li ti spadaš u onu grupu koju Jovan kaže, a oni koji ga primiše dade im silu da se nazovu decom Božjom? Da li pripadam njemu? Da li imam tu sigurnost da sam dete Božje? Ne zato što sam ja nešto, nego zato što je on neko. Ne svojim delom, nego njegovim delom na krstu. Da ja ništa, baš ništa nemam zasluge za to, nego samo on. Da li ličim na Hrista? Po govoru, po ponašanju, da li sam pošten? I verujte mi, ove 3 teme će biti u sledećih nekoliko nedelja svaka posebno. Zato što je važno i odlučujuće. Jer je Bog dodavao takvoj crkvi. Bog je dao da raste delo Božje. On je dodavao. Oni su bili samo ono na što ih je Bog pozvao da budu. Ako hoćeš da ova crkva raste, ako hoćeš da ljudi dolaze Bogu, budi ono što jesi. Ili što bi trebalo da budeš, hrišćanin. Nemoj da budeš to što jesi. Budi hrišćanin, ono što bi trebalo da budeš. Jer ako kažemo da smo hrišćani, iza toga nešto stoji. I pazite, ko je dobio
ime hrišćani? Učenici. Oni koji su učili, oni koji su sedeli kraj nogu Isusovih, koji su slušali njegove reči. Ti isti učenici koji je Isus rekao da ostave i da ga slede, to su bili sledbenici puta, sledbenici Isusa Hrista. Učenici. Neko je jedanput rekao, malo onako komplikovano, svako ko kaže da je učenik Isusa Hrista jeste hrišćanin, ali nisu svi hrišćani učenici Isusa Hrista. Iza života jednog hrišćanina mora da stoji nešto opipljivo. Plod. Božja reč naziva to plod. I u našem životu mogu da se vide ili plod tela ili plod duha. Šta vidiš u svome životu? Da li vidiš plod duha? Bog želi da se preispitamo. Bog želi da ne budemo kao oni kojima reku u Mateju 7, pa zar nismo prorokovali, zar nismo izgonili demone, zar nismo mnoge stvari radili u tvoje ime? Šta je Isus rekao? Idite od mene, ne poznajem vas, zlotvori, vi koji činite zlo. Ja ne bih želeo da iko od nas dobije to. Ali Hrist želi da te utvrdi u njemu, u njegovim rečima. I hvala Bogu što imamo njegovu reč. I postavit ću vam samo jedno pitanje. Koliko čitate Božju reč? Koliko se mi hranimo Božjom rečju? Znate, živimo u jednoj generaciji koja nikada više propovedi ne sluša zbog interneta. A opet toliko malo, čak i ako čitamo Sveto pismo, gde se to vidi? Kada gledam generaciji hrišćana iza nas, imali su samo Bibliju koju su čitali, imali su samo nedeljom, sredom ili četvrtom kada su išli u crkvu i njihovi životi su bili transformisani, bili su novi ljudi. Imali su samo to, mi imamo toliko više, a nismo im i za nokat. Izvinite što to vam kažem. Bog ne želi da radimo za njega nešto, on želi da ostanemo verni u onome na što nas je pozvao. On želi da postanemo i da budemo ljudi jedne knjige. Iako reč hrišćanin bi se možda uporedila sa današnjom rečju sektaši, vidi ovih sveti klub, vidi ovih prave se važnima. To nije bilo nešto, mi smo sad hrišćani, ne. To je bila kao psovka, to je bilo ismevanje, ruglo. Ni reč metodisti ništa nije bilo bolje. To je bilo reč rugla. Baptisti takođe, adventisti, subotari. Mnoge crkve su dobile svoje imena po čemu? Po nekoj njihovoj karakteristiki i to je obično bilo šta? Vidi ove. Neka. I za reč hrišćani stoji nešto. Ne stoji ime, stoji život. I ono što je moja molitva jeste da se Hrist vidi u mom i tvome životu. I ohrabrio bi te da živiš za Hrista. Da govoriš o Hristu. Da se ne stidiš Hrista. Znate, ja sam imao problem u srednjoj školi da svedočim, zato što sam se bojao šta će ljudi da kažu, kako će oni da reaguju. Bojao sam se da li ću da izgubim prijatelje.
Nisam se radovao tome da mogu da dobijem brata ili sestru. Bog nas poziva da idemo u ovaj svet. I apostoli su to činili u Jerusalimu i onda te god ih je Bog kasnije odveo. Bog želi da stojimo čvrsto u njemu, da naš život temeljimo na njegovoj reči, da čvrsto stojimo u tim obećanjima koje nam je Bog dao i da se ne stidimo evanđelja, jer je to sila Božja na spasenje ljudima. Zamislite da je osoba koja je vama svedočila rekla, neću. Zamislite. Da je odlučila da ode negde drugde na kafu, ili da odspava, ili da pogleda neki film. Mi danas ne bismo bili onda ovde. Budi to što treba da budeš, naša te Božja reč poziva. Da budeš pravi učenik. Hrišćanin uči. On nije naučen. On uči. Hrišćanin je sluga svakome. Hrišćanin voli. Hrišćanin oprašta. Hrišćanin čini dobro. Zato nosi to ime dostojno. Nosi to ime zato što znaš koga predstavljaš. Nosi to ime zato što je to ime iznad svakog drugog imena. I znaj, samo pod tim imenom se ja i ti i ljudi oko nas mogu spasavati. Idi, budi hrišćanin. Onaj koji pripada Hristu, onaj koji je hristocentričan, gde svaka odluka, sve što činiš se tiče njega i on se pita, on je gospodar, on je glavni. Apostol Pavel kaže, ne živi više ja, nego Hrist živi. To znači, ja i ti više se ništa ne pitamo. On se pita i on sve zna. I budi hristolik, da ličiš na njega. Kada te ljudi vide, reće, nešto si mi poznat, gledao sam film Isus, nešto si mi tu. Budite prepoznatljivi po njegovom karakteru, po njegovim delima, po njegovim rečima koje je on govorio. I vidjet ćete, Gospodnja ruka će biti na vama, na vašem delovanju kao što je bila u crkvi u Antiohiji. I ne samo to, Bog će pridodavati svojoj crkvi kroz tvoju vernost. Amen.